narodni skup. Hvala vam koji ste došli ovdje. Oni koji su pravili obstrukcije moraju znati da su na drugom putu, jer će mečka poigrati i kod njih. Nama se iz Sarajeva, a tamo sam bio, dolazi u krajinu i naš Bihać po glasove. U toku rata dolaze po sinove, ali eto, nisu oni tako nehumani, pa su nam poslali 6000 do sada migranata. To je politika koju vode ovi Mektići i Mektićanoviću. Obraćam se vama, Bišćan, jer ste u zadnjih nepunih 30 godina pokazali se kao najhumanije, najosjećajnije, najstrpljivije osobe. Kada se spremali od one sirotinje što ste imali za svog sina na front, davali ste i onome što je došao kao prognanik da brani naš slobodarski grad. Ovdje je 92. godine svako imao mjesto i svako je primljen kao najdraži. Primili ste se, protjerani, obukli, nahranili i izdržali sveopću blokadu 1201 dan. Tada smo bili jedno i tada smo bili grad ponosa. Sada se u naš grad silo, po procjenama, kako kažu, 5-6, a možda i više hiljada migranata. Mi njih promatramo kao ljude koji zovu migranti, a organi su vlasti, obaveštajno bezbjednosti, da vide strukturu tih ljudi. Ali mi moramo pokazati humanost i ne baviti se s time. Prije tri mjeseca, kad su počeli dolaziti migranti u Bihać, mene su pitali, eto, misle kao što imam ratnu titulu, pa ćeš nešto tome to reći. Šta ja mislim? Ja sam tada rekao, i to sam kazao sa stvaru, nama vlasti nude terapiju, nama vlasti nude lijekove, a ne znaju od koje bolesti bolije i kako će se ta bolest proširiti. Izgleda su koristili onu poznatu ljekarsku: kad ne znaš kakva je bolest, onda kažeš nepoznata etiologija bolesti. Sad vidimo da je poznata. Zašto baš u Bihać? Nije Bihać jedini granični grad sa Evropskom unijom. Poznato je da je taj val prvo zahvatio Srbiju, kad je onaj fašista Orban metuo žicu, onda si preusmjerili u Bosnu. Ali ne u Bosnu, nego u Bihać. Jer je Bihać njima zadao belaja u toku rata. I ostvaruje se ona teza da treba umekšati granicu sa Bosnom, umekšati Drinu. Kad dođu u teritoriji gdje je knjež, kralj, kako god hoćete, Laktašenko. Ako ne znate ko je Laktašenko, to je Milorad Dodik. On je brzo transportuje ovdje, a nema ni pomisli da će oni otići u područja gdje je apsolutni gospodar Čovićev HDZ. Ako neko od njih uspije preći u Evropsku uniju, to jest u Republiku Hrvatsku, tamo tek vidi šta su standardi Evropske unije. To naši migranti znaju. Šta su standardi kršćanskog milosrđa? To su pendreci, to je razbijanje ljudi, ubijanje i vraćanje ponovo nama u Bihać. Ja ih pitam, kao članica Evropske unije, dokle će
oni smatrati da u Bosni žive neki ljudi koji nisu u stanju i dostojni da im kažu i ukažu na njihove licemjerstva i laži. Pendrek je izgleda postao standard Evropske unije. Pitam vijeće ministara BiH i tog Meksića koji je često dolazio ovdje i predstavnicima, nosiocima vlast, govorite rješimo ovdje, te rješimo ovdje. Nisu nigdje nikad ništa radili. On ima jednu osobinu da palanačkim jezikom, seljačkim jezikom, demagogijom, uspješno laže. Šta je sa parama? To bi valjda trebalo znati ove kantonalne i općinske gradske vlasti. Ne mogu ja kao građanin znati to. Ali mogu kao građanin pokazati građanski aktivizam i zato se zahvaljujem Halidu i svim ljudima koji su učinili ovaj skup dostojanstva. Ide jesen, eto je čaže, u mom selu se kaže Andun za leđa, kaput na leđa. Za dva dana je i Velika Gospa. Pa Ognjena Marija, ta su požuli obavezni. Šta ćemo s njima? I zato pozivam, a ja im ne vjerujem, da poduzmu sve što mogu da se ova agonija i ljudi i našeg grada i vas razriješi. I najveća humanost i najveće strpljenje imaju svoju granicu. To što će se neki lešinari nešto obogatiti, bit će kona naroda na mostu dobio, a na kraju čuprije izgubio. Jedino što znam da je ova vlast koja treba da riješi ovo bez senzibiliteta, bez kapaciteta, bez volje, molim vas, 250.000 obrazovani, reproduktivni ljudi je otišao iz Bosne i Hercegovine u zadnje 4 godine. Niko se od njih nije počeo za glavu. I povu. Niko. Jer oni su svoje sineve smjestili u Telekom, elektrodistribuciju i koje kakve velike državne agencije. A tuđa djeca nek se snađu. Mene srce zaboli kada djeca kažu ili ćemo van, ili ćemo se negdje uvaliti u politiku da imi nešto imamo. Ja vama kažem, iako nije optimistično, morat ćemo tražiti metode, morat ćemo vršiti pritiske, jer ovog laganja je dosta. Pozivam i predstavnike vlast i gradova, grada i kantona da se suzdrže neodmjereni izjav. Nema niko pravo na autobusa i vidjeti, jer sloboda kretanja je jedno od ustavnih ljudskih prava. To što je nama podareno, mi moramo to naći načina da se razriješi. Još jedan put pozivam sve nivoje vlasti, jer Bihać je iscrpljen. Bihać je gladan. Za 30 godina, ne puni 30 godina, primiti toliko ljudi, nahraniti, obući, pa da je Njujork pao bi na koljena. A vama, dragi Bišćani i Bišćanke, čestitam i na ovome dosadašnjem, ali kažem vam, gledajte u tim migrantima ljude, a onima što među njima postoje da ne valjaju, neka gledaju to državni organi. Hvala vam.